Mi smo dobili nakon te revizije akcijski plan komisije s preporukama. Mi smo prvi put odgovorili, koliko se ja sjećam, u prosincu 2019. godine. Komisija je nakon nekoliko mjeseci odgovorila, iskazujući određeno nezadovoljstvo svim elementima odgovora, pa su tražili dopunu odgovora. Mi smo taj odgovor dopunili 7. prosinca 2020. Tražili su, koliko se ja sjećam, još jednu dopunu. Nju smo poslali 11. prosinca i nakon toga ovo je odgovor koji smo zaprimili službenim putem jučer. Da smo mi naporno i temeljito uspostavljali kontrolni sustav, da smo imali dvije, tri godine 33 ribarska inspektora, da mi ne možemo zapošljavati, doista ne možemo zagrašiti drugih okolnosti, nadopunjavati ribarsku inspekciju tempom koji bismo htjeli. Međutim, mi smo upravo zato ovlastili službenike drugih tijela u državnoj upravi, ne samo u državnoj upravi. Prije svega želim se zahvaliti i Ministarstvu unutarnjih poslova i Carinskoj upravi. Oni su danas ovlašteni inspektori i mi na taj način brojimo više od 200 onih koji mogu obavljati ovlaštene inspekcije. Nalazi su se odnosili na nepostojanje nasumičnih provjera, nedostatnu kvalitetu video snimaka, dosta smo mi toga i naprijedili i otklonili. Ono što ja vidim novo, jedino novo u ovoj opomeni, jest primjedba na pravilnik koji je donesen 2020. godine, a koji govori o maksimalnom, odnosno minimalnom, u našem pravilniku, minimalnom vremenu za određene zadaće.